على رسول الله. دراغي براتشي سيسترا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بطمو براتة Na prošlom predavanju smo započeli govoriti o tome da je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio naredbu od Allaha dželešanuhu da počne javno pozivati u islam. I uglavnom pomenuli smo dva ajeta u kome Allah dželešanuhu naređuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da krene javno pozivati u islam. Prvi ajet je ajet sure Hijr u kome Allah dželešanuhu kaže: Bismillahirrahmanirrahim, fasta' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Ti javno ispovijedaj ono što ti se naređuje, mnogobožaca se okani. I drugi ajet je: وَأَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, i opominji svoju najbližu rodbinu. I rekli smo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odmah pristupio po ovoj Allahu dželešanu naredbi, pa je pozvao prvo svoju najbližu rodbinu, odnosno amidže, tetke i tako dalje, a onda je pozvao sve Mekelije i obratio im se na brdu Safa. Naravno, kako su Mekelije već znale sa čim Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi i da je to značilo promjenu, potpunu promjenu sistema, načina življenja koji su, života koji su oni do tada vodili u društvenom, političkom i svakom drugom pogledu, i vođe Kurejšija su se pobojale za sebe i za sopstvene položaje, za sopstvene interese, jer se time dovodila u pitanje njihova moć i njihov uticaj. I naravno, Mekelije, da bi osujetile širenje islama, odnosno da bi spriječile širenje islama i onemogućili Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, oni su primijenili određene taktike, određene metode na koji način da suzbiju širenje islama i da spriječe Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u toj njegovoj misiji. I rekli smo da su se oni prvo pokušali to preko njegovog amidže Ebu Taliba, i kada im to nije uspjelo, pošlo za rukom, onda su oni krenuli primjenjivati druge metode. Ponovo su došli Ebu Talibu, ali su ovaj put pokušali da ponude određenu nagodbu, dakle da ponude određenu nagodbu, i ova njihova ponuda se pokazuje koliko su oni zaista bili uporni u tom svom nastojanju da po svaku cijenu zaustave djelovanje poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I tada su taj čin koji su oni, odnosno taktiku koju su pokušali primijeniti, možemo ga slobodno nazvati jedan vrlo besraman čin, nešto onako što bi mi iz ove perspektive, kada to gledamo, ili bilo koje druge perspektive, nezamislivo, jednostavno razum ne može to pojmiti. Šta su oni ponudili Ebu Talibu? Oni su Ebu Talibu ponudili, znate, Arapi su ono, vrednuju sinove, vrednuju i metak, vrednuju, dakle, te određene stvari, i onda oni znaju koliko te stvari vrijede u nekom kontekstu, i pomislili su u toj svojoj nekoj bolesnoj namjeri da svejedno Ebu Talibu, da li on bio imao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ili imao nekoga drugoga, to uopšte nije bitno, i čak su ponudili sina Velida ibn el-Mugire, el-Umara ibn el-Velida,
da ga zamijene, da ga dadnu Ebu Talibu, a da on njima isporuči Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da oni mogu sa njim raditi šta hoće, a to raditi šta hoće, mi svi dobro znamo šta u prevedenom značenju znači, dakle znači da jednostavno su ga mogli pogubiti, mogli su ga likvidirati i šta bi oni na taj način dobili? Oni bi izbjegli sukob sa Benu Hašimom i izbjegli bi krvnu osvetu. Mi znamo kod Arapa je bila dakle vrlo jaka ta krvna osveta i znao se to znači osvetiti za određena ubijstva ili se platiti određena krvarina, a na ovaj način oni bi to sve izbjegli i po njihovom nekom rezonu oni bi riješili taj problem. Naravno, Ebu Talib se usprotivio ovoj njihovoj besramnoj ponudi i tada mu se obratio jedan Kurejšija, Mut'im ibn Adi. Kurejšije nisu imale, rekli smo, sva su plemena bila u Mekki i oni su imali određene vođe, ali niko nije bio ono da je bio lider. Dakle, bile su vođe plemena, ali niko se nije isticao. Oni su imali, ajmo reći, više taj neki dogovor između plemena i tako dalje, rješavali te probleme. Ali Mut'im je bio nešto najbliže u tom trenutku kao vođa svih Kurejšija. Dakle, bio je jedan od najugledniji u Mekki. I on je rekao Ebu Talib, mislim da je tvoj narod dao sve od sebe, moraš prihvatiti ovu ponudu. Ovo je jednostavno značilo da se cijela Mekka udružila na jednoj strani i Ebu Talib na drugoj strani štiteći Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I možemo samo zamisliti koliko je to bila vrlo nezgodna i neugodna situacija za Ebu Taliba. Zamislite, cijelo mjesto dođe i nudi mu određeni rješenje određenog problema i on nema nikoga da ga podrži u svemu tome. Međutim, Ebu Talib je odbio te njihove ponude i rekao im je u tom smislu, kao vi bi da ubijete moga sina, u stvari sin njegovog brata, a dali bi mi svoga sina da ga ja hranim. Kakva je tu onako bolesna nekakva ideja bila od bilo koga da je došla. Dakle, Ebu Talib se uprkos svemu tome nije dao poniziti, pokazao je zaista šta znači biti pravi lider, pravi vođa. Dakle, ako odluči nešto, onda oni ustraje u tome. I samo ću onako uzgred napomenuti za ovoga Mut'ima ibn Adija, iako je u ovom trenutku bio ti koji je na neki način nagovarao Ebu Taliba da isporuči Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i bio je za tu ideju da se Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem likvidira, kasnije se on pokazao kao veliki, kako bi rekao, dosta je pomogao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i muslimane. Dosta je pomogao i iznenađujuće, i ima nekoliko hadisa o njemu, i oni je kada su muslimani bili primorani da se izoluju, odnosno u vrijeme bojkota koji je trajao, neki učenjaci kažu 2-3 godine, dakle između 2 i 3 godine, on je u to vrijeme bio od onih koji su pomagali muslimane u toj situaciji u kojoj se našli, čak je slao tovare, deve sa tovarima hrane i drugih potrepština koje su im trebale, i bio je i čak je štitio Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, izašao i sa svojim sinovima, dakle i pružio mu zaštitu kada mu niko drugi nije pružio zaštitu, čak i kada je preselio Ebu Talib. I za njega je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon bitke na Bedru, kada je imao pred sobom 70 i nekoliko zarobljenika, mušrika, za njega je rekao, kaže da je Mut'im ibn Adi živ u ovom momentu i da riječ kaže
ja bi na njegovu riječ sve njih oslobodio bez ikakve nadoknade. Toliko pokazuje koliko je uprkos ovome svemu što je bilo ranije, koje poštovanje Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao prema ovom čovjeku, prema ovom Kurejšiji, jer je on ipak bio, na kraju krajeva, pokazao se kao čovjek od riječi i podržao je muslimane, iako, kažem, u tom trenutku bio od onih koji su zagovarali ono najgore. Sljedeću taktiku koju su Mekelije primijenili bila je da zabrane učenje Kur'ana na javnim mjestima. I Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učio Kur'an, dakle, i pred Kabom i drugim mjestima, ali niko drugi to od ashaba nije smio činiti. I čak i kada bi Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio naglas Kur'an, Kurejšije su se dogovorile da oni izazovu na neki način žamor i galamu, da naprave galamu, dakle jednostavno da one moguće da Božji poslanik, da niko može čuti i razumijeti ono što Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči. Čak su proklinjali, neuzubillah, proklinjali su i onoga ko objavljuje Kur'an i onoga kome se objavljuje Kur'an. I Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u tim momentima nastojao povisiti svoj glas kako bi nadječao njihove te glasove i kako bi ljudi mogli čuti kuranske poruke. Međutim, tada Allah Dželešanuhu objavljuje ajet sure El Isra 110. ajet u kome se kaže: وَلَا تَجْهَرْ بِسَلَاتِكَ وَلَا تُحَافِتْ بِهَا وَبْتَلِ بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا. Kaže, ne izgovaraj na sav glas Kur'an, kad molitvu obavljaš i ne prigušuj ga, traži iz sredinu između toga. Dakle, Allah Dželešanuhu savjet je Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da ne nastoji da nadjača svojim glasom druge glasove, ali da ne bude ni ti, nego nađu svemu tome određenu sredinu. I ashabi su se u to vrijeme uglavnom tajno sastajali u kući jednog ashaba i onda su oni među sobom onako razgovarajući predložili da neko od njih ode i da pokuša javno učiti Kur'an i pitali su ko bi se javio. I javio se Abdullah ibn Mas'ud, mi smo govorili o njemu prije nekoliko predavanja, rekli smo neke ovako važnije stvari za njega, bio je jedan od onih koji su i kasnije jedan od najboljih, možda među prvi nekoliko, ako nije ne najbolji, među prvi nekoliko ashaba koji su bili izuzetno dobri poznavaoci Kur'ana i kur'anskog učenja. I on se ponudio i onda su mu drugi ashabi rekli, nemoj ti ići, ti nemaš, ipak oni su Mekelije, on nije bio Mekelija, bio je, dakle, porijeklom iz drugih krajeva, iz Jemena, i u tom smislu nije imao nikak, bio nižeg staleža u tom nekakvom društvenom statusu, nije imao nikakvu zaštitu i zato su se oni bojali da će on, dakle, ako bi neko drugi od onih koji su ugledniji Mekelije otišao i učio, ipak je manja bila vjerovatnoća da će ga neko napasti i tako dalje, dok za njega su bili uvjereni da će biti napadnut, i zaista se to i desilo. I predaja veli da je Ibn Ummi Mektum, dakle, kako mu je bio nadimak, došao je pred Kabu i počeo recitirati Kur'an, počeo je učiti suru Ar-Rahman, i to je lijepo zvučalo, dakle, Kurejšije su počele slušati, onako, znate, zanijeli se malo, a onda se neko upitao šta to on recitira, šta to on uči, i onda im je palo na pamet o čemu se tu radi, u stvari da je to Kur'an i kur'anski ajeti, i onda su ga napali i dobro su ga isprebijali, i on je došao u modricama i krvav nazad, i onda su mu ashabi rekli, upravo smo se bojali toga da će se desiti, eto se desilo, ali je to dalo njemu određenu snagu i on je bio spreman da opet ponovo ide da uči Kur'an.
Međutim, oni su rekli, dosta je, ti si učio Kur'an, to ih je potreslo. I dakle, on je bio prvi koji je učio javno Kur'an nakon Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Sada, drage braće i sestre, ovdje imamo vrlo onako jednu zanimljivo, da je tako nazovem. Na jednoj strani Kurejšije zabranjuju, neće da slušaju učenje Kur'ana, a na drugoj strani imamo predaju gdje njihovi prvaci idu krijući se jedni od drugih i tajno slušaju učenje Kur'ana, odnosno slušaju učenje Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I mi sada možemo zamisliti, svi mi koji slušamo razne učače, kako to islamski učenjaci kažu, i mi uživamo u tom njihovom učenju, a možemo zamisliti kakav je bio tilavet i način učenja i kirajet Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I bila su trojica Mekelija, od njih Ebu Džehl, znamo ko je Ebu Džehl, dakle faraon, kako ga je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao faraon ovoga ummeta, Ebu Sufjan i El Ahnes ibn Šarik. I njih trojica su jedno jutro, pošto je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kasno noću, odnosno u rane te sate, običavao klanjati tehedžud namaz ili određeni namaz, i onda bi se oni prišunjali i slušali njegovo učenje, i kada bi on završio, oni bi krenuli svojim kućama, i tako kako su krenuli, oni su se u tom jednom sokaku sreli. I onda su počeli objašnjavati jedan drugom zbog čega se oni našli u to doba, na tom mjestu. Naravno, svima njima bilo jasno zašto su oni tu, i onda su obećali jedan drugom da to više neće činiti. Međutim, drugo jutro opet ista stvar se desila i ponovo su se sreli. Sreli su se i treće jutro, i onda su zaista dali jedan drugom riječ, kaže, osramotit ćemo se pred svojim narodom ako oni skontaju, odnosno saznaju da mi idemo potajno i slušamo učenje Kur'ana. E sad, ovaj El Ahnes ibn Šarik, on je bio ovako radozdao, i on je sutradan otišao Ebu Sufjanu i upitao je Ebu Sufjana šta on misli o tome, o Kur'anu, odnosno o učenju i tako dalje. I onda Ebu Sufjan, pošto Ebu Sufjan pripadao porodici Benu Umejje, plemenu Benu Umejje, a od te porodice je njegov sin, dakle Muavija radijallahu anhu, a za Muaviju neki islamski učenjaci kažu da je najsposobniji i najvještiji političar kojega je ummet ikada imao. Dakle, to je mišljenje od vrlo značajni istaknuti islamski učenjaka. I Ebu Sufjan je dao određeni odgovor koji prešao nije značio ništa. I kao, razumijem nešto, nešto ne razumijem i tako dalje. A onda pitao je njega i on je rekao da on misli da je to istina. I onda je otišao i Ebu Džehlu da i u njega upita, i odgovor Ebu Džehla je bio u nekom drugom kontekstu. Ebu Džehl i taj njegov odgovor potvrđuje zašto je on bio toliki protivnik Muhammeda alejselama, odnosno islama, i on je rekao, kaže, Benu Menaf, misleći na Benu Hašim, dakle i njihove potomke, i mi, a on je pripadao plemenu Benu Mahzum. A znamo da su uvijek rivalstvo je bilo između određenih plemena, pogotovo onih jači, uglednijih plemena. Ako je neko pleme, znamo ime, ako je neko ono u nekom mjestu ili određena familija nema određenu snagu i tako dalje, ali ako ima određene familije koje su takviše jedne s drugom, bilo u imetku, bilo u nekom drugom, u političkom utjecaju, ekonomskom i tako dalje, tako su i ove dvije familije bile, i kaže, mi smo se sa njima uvijek natjecali. Oni su, kaže, počeli davati vodu hađijama, kaže, i mi smo počeli, oni su hranili hađije, kaže, i mi smo da... I kaže, i skoro je ono bilo ko će pobijediti u tom nekakvom natjecanju, i kaže, oni dolaze i kažu da imaju poslanika koga Allah inspiriše s neba,
i kako se mi možemo nositi s tim. I onda je rekao, Allah mi dok sam živ nikada neću prihvatiti islam, i znamo da je tu riječ i održao i nije prihvatio, i do svoje smrti je bio žestoki, odnosno jedan od najvećih protivnika islama, odnosno Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Sljedeća taktika koju su Mekelije primjenjivale tako u ometanju poslaničke misije bila da su ismijavali poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem tako što su ljudima pričali stvari određene o poslaniku, o muslimanima i tako dalje, onda bi se ono smijali. I ovaj način i ova taktika mi je dan danas, draga braćo i sestre, osjećamo kroz razne određene ili djela, ili emisije, ili filmove, ili karikature i tako dalje, ono pokušaj da se ismijava i Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, odnosno njegovi sljedbenici i vjera koju je propovjedao. Sljedeća taktika je bila ne samo ismijavanje i šale, nego su bile ono bukvalno laži i potvore. Kurejšije su ušle u stanje u kojem nisu bili do tada i počeli su bukvalno lagati na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i onda su govorili tako ružne stvari o Božijeg poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Znate, ono, kad čovjek ima određenu mržu, i mi to vidimo u svakodnevnom životu, onda ono sklon je svemu da iskaže tu svoju mržu, nažalost. I onda su govorili kako je on lud, kako je sihirbaz, kako je nad njim učinjen sihr, da je pjesnik, da je umislio da je poslao da prima objavu i tako dalje. I što je zanimljivo, islamski učinjaci kažu da ovo što su ovaj način, odnosno ove laži koje su Kurejšije iznosile na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je kao, ajde tako da ga nazovem, kao jedan začarani krug iz kojeg neprijatelji islama ne mogu da izađu. Jednostavno i dan danas slične taktike primjenjuju. Danas, recimo, ta akademska elita će reći, oni su ubijeđeni da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem to što je govorio iskreno postupao, ali oni smatraju da je on to sebi umislio, da je on dolazi, da je inspirisan od Allaha dželešanuhu i tako dalje, odnosno da mu se to na neki način pričinjava. Drugim riječima rečeno, jednostavno da nije bio pri sebi. I u ovoj njihovoj taktici ima jedan ovako zanimljiv slučaj El-Velida ibn Mugire. A El-Velid ibn Mugira je sin čuvenog ashaba i najvećeg islamskog vojskovođe Halida ibn El-Velida. El-Velid ibn Mugire. I on je bio lider plemena Benu Mahzum, a njegov zamjenik može se reći da je bio Ebu Džehl. Dakle, istom plemenu su oni pripadali. I kada bi Mekelije na nekim, pošto su Arapi cijenili pjesništvo i zaista to vrednovali, oni bi imali određena takmičenja, kada bi se takmičili sa nekim drugim plemenima, El-Velid ibn El-Mugire bi predstavljao Mekelije, dakle bio je najbolji pjesnik u Mekke. I jedne prilike on je imao priliku da sluša Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem onako neometano. Nikoga nije ometao, niko nije bi uzurio, i imao je priliku da sasluša određene ajete, i onda je to njega opčinilo na neki način. On jednostavno nije mogao da razumije šta je to. Pa je rekao, kaže, Wallahi lekad sami'tu min Muhammedin enfen kelamen ma huve min kelamil insi vela min kelamil džins. Kaže, upravo sam čuo Muhammedov govor, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, niti je govor ljudi, niti je govor džina. I onda je dodao određene stvari, pa je rekao, prelijepo je i ima ritam. Premašuje sve što sam do sada čuo i ništa ga ne može nadbašiti. Zamislite sada, draga braćo i sestre, kada ogorčeni neprijatelj islama prvi put onako neometan sluša učenje Kur'ana
Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i ne neko ko nije vičan arapskom jeziku ili pjesništvu, nego neko ko je baš nadaren, ko je vješt u tome i onda dadne takvu izjavu. I normalno, čim je on to rekao, ta vijest se munjevito onako proširila i neprijatelji islama je na neki način, možemo reći, uhvatila panika za njihov pjesnik koji je neprijatelj islama prvi put što imao priliku da čuje, dakle, učenje Kur'ana, da jednostavno bude poražen, da se osjeća poražen i da nema odgovora na to što je čuo. I onda je ta vijest došla do Ebu Džehla i Ebu Džehl je došao kod njega i rekao mu je, kaže, tvoj narod je čuo, o El-Velide, da si hvalio Kur'an i neće biti zadovoljan dok se ne ogradiš od Muhammeda i dok ne kažeš nešto protiv kao što si ga hvalio. Dakle, da porekne to što je govorio i da nađe određene mane i da rekne neke određene ružne stvari, dakle, se ogradi od svega to, da porekne to što je rekao. I onda je El-Velid upitao, a šta da kažem? Dakle, nije imao odgovora na to. I onda je Ebu Džehl rekao, kaže, proglasi ga ludim. El-Velid kaže, kako da ga proglasim ludim kada svi znamo da on nije lud. Mi znamo šta su luđaci, kako postupaju i tako dalje. On nema te osobine. Kaže, dobro, kaže, proglasi ga onda čarobnjakom. Kaže, ali on to nije. Kako ću ga proglasiti nešto što on to nije? Pa kaže, reci da je vračar. Kako ću reći da je vračar? Kaže, da kad nema ništa, ne bavi se time, onim čime se vračari bave, koje kakvim vrađbinama, bajanjem i tako dalje. Pa kaže, reci da je pjesnik. Kako ću, kaže, reći da je pjesnik? Ja sam najbolji pjesnik ovdje u Mekki. Kaže, ja znam šta je pjesništvo, to nije pjesništvo, ne mogu to reći. I onda je, kaže, moraš nešto reći. Znači, jednostavno moraš naći neki odgovor u toj situaciji u kojoj se našli, moraš nešto reći, mi moramo pred narod izaći i ti moraš se ograditi od toga što si rekao. Dakle, one pohvalne riječi koje je rekao o Kur'anu, moraš i na neki način anulirati. I onda je El-Velid rekao, ostavi mi nekoliko dana. I on je boravio u svojoj kući i razmišljao kako da objasni šta je Kur'an. Da da određenu definiciju koja će biti logična, koja će biti prihvatljiva i tako dalje. I prije nego što je uspio, da izađe u javnost sa tim što je planirao i što je odlučio, Allah Đelešanuhu objavljuje kur'anske ajete i opisuje tu njegovu dilemu i tu njegovu borbu i način da dođe do odgovora i da na neki način progovori ružno o Muhammedu alejselamu i o Kur'anu. I vidimo, dakle, da je Allah Đelešanuhu njega razotkrio prije nego što je to imao priliku. I onda imamo kur'anske ajete u suri Al-Mudeffir. Mi smo govorili o drugoj objavi i govorili smo, dakle, početak sure Al-Mudeffir. A sada se nastavljaju, dakle, ti ajeti i kaže Allah Đelešanuhu, kaže, dherni ve men halaktu vahida, meni ostavi onoga koga sam ja samoga stvorio, vaj'altu lehu male memduda. I kaže, i bogatstvo mu ogromno dao, vebenine šuhuda i sinove koji su s njim. I onda nastavlja dalje, ja ću samo čitati prijevod ovih kur'anskih ajeta. I čast i ugled mu pružio. Allah Đelešanuhu se obraća na neki način upravo El-Velidu, jer je on, dakle, imao, bio najbogatiji, imao sinove i tako dalje od sinova, rekao smo malo prije, Halid ibn El-Velid. I još žudi, dakle, žudi za većim bogatstvom. Nikako on doista prkosi ajetima našim, a naprtit ću ja njemu teškoće jer je smišljao i računao. Dakle, pokušavao je, boravio u tom svom domu kada je rekao Ebu Džehlu, dadni mi nekoliko dana da smislim šta ću reći, i zato kaže jer je smišljao i računao i proklet bio kako je proračunao.
i još jednom proklet bio kako je proračunao, zatim je pogledao, pa se onda smrknuo i namrštio. Subhanallah. Allah Đelešanuhu objavljuje ponašanje El Velida ibn al-Mugire koje niko ne zna, čak njegovi članovi familije, dakle kako on hoda i ponaša se i kakve izraze lica ima kod sebe. I kaže, i potom se okrenuo i uzoholio. Dakle, riješio ipak, preča mu je da vlast, jer je postavilo se pitanje sada da li će on može biti lider plemena ako on sada pohvalno govori o Kur'anu i tako dalje. I onda je, kaže, rekao, ovo nije ništa drugo do vrađbina koja se nasljeđuje, ovo su samo čovjekove riječi. I Allah Đelešanuhu kaže nakon toga, se uslihi sekar, u sekar ću ja njega baciti, dakle u džehennem će završiti, a znaš li ti šta je sekar, ništa on neće poštedjeti, koža će crnim učiniti. Ovo znači da je Allah Đelešanuhu njegove namjere, dakle, otkrio prije nego što je on to uspio da obznani i zaprijetio mu, dakle, džehennemom direktno. I Allah Đelešanuhu je dao do znanja Velid ibn al-Mugiri i drugima da se ništa ne može porediti sa Allahovim govorom i da se ništa ne može sakriti, draga braće i sestre, da Allah Đelešanuhu kada hoće da otkrije nešto, on će dati da se to otkrije i mi, dakle, u našim životima, bez obzira koliko nekada pokušavali sakriti određene stvari, one se ne mogu sakriti i mi smo to svakodnevno svjedoci tome. I Velid al-Mugira je umro kao mušrik, kao onaj koji se klanjao idolima, a njegova dva sina su primila islam i jedan od njih, kao što rekao, bio je poznati islamski vojskovođa Halid ibn al-Velid. Ima još nekoliko ovih, dakle, taktika koje su primjenjivali mušrici u borbi protiv poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i protiv islama, i mi ćemo inshallah nastaviti o tome nekom drugom prilikom, da vas Allah dželešanuhu nagradi. Akhir da'vana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.